Dakle, zadovoljan sam što se ostvarila moja prognoza data nakon suđenja na kojem je Miljan Mugoša priznao djelo. Tada sam rekao da će on dobiti uslovnu osudu, a da će moj branjenik biti oslobođen. To se i ostvari. Što se tiče gospodina Jovovića, dakle, ova presuda je pogodak u srce pravde. Sudija je na detaljan i tačan način utvrdila da do ove povrede koja je nanešena okrivljenom Radoniću nije došlo od strane okrivljenog Jovovića, jer odmah nakon ovog događaja oštećeni Radonjić uopšte nije prijavio tu povredu. Tek do prijavljivanja te povrede došlo je 13 sati nakon ovog događaja. Dakle, to je bila klasična montaža. Što se tiče presude u odnosu na Miljana Mugošu, dakle, sud je tačno utvrdio da je kriv za dijelo kojemu se optužba stavlja na teret, ali je također utvrdio da su tu veoma osobito lake okolnosti i dao mu je uslovnu osudu. Uslovna osuda za ovakva djela gdje je došlo do rapture bubne opne nije uobičajena. Sud je mogao da ublažavanjem kazne od minimuma od 6 mjeseci izrekne kaznu od 3 mjeseca zatvora. To je uobičajeno u sudskoj praksi. Ovdje tako nije učinjeno i ja u to ne ulazim, to neka komentariše odbrana Miljana Mugoša. Posle priznanja Miljanovog bilo je zaočekivanje da se donese osuđujuća presuda. Nezadovoljan sam presudom utoliko što sud nije prihvatio da je povreda nanesena preko učenju dužne odbrane i bit će izjavljena žalba. Hvala. Presuda koja je danas nanesena je pokazala ko je 3 godine lagao, a ko je govorio istinu. To je prvi znak da nešto mora da se menja. Ja sam na svojoj završnoj riči dao krivičnu prijavu protiv više osoba, uključujući i Mugoša, njihovog slugu. Vrhovnog državnog tužioca, specijalnog tužiteljke, tužiteljke koja je postupala u prvom dijelu procesa, kao i tužioci koji je postupala u prvom dijelu procesa, policajaca koji nisu bavili to što su trebali da bavili čeće, ljekara koji su lagali. I očekujem sad da država pokrene postupak protiv svih ovih osoba, jer pravda nije zadovoljna. Uslovnu osudu Miljano drži, da želim da prišem, samo preko. Možete zamisliti samo šta bi se desilo da smo u obrnutoj situaciji, da sam ja na njegovom izboru. Kao što sam prije 2 mjeseca rekao, očekivali smo se važnijuću presudu i to se na vas potvrdilo. Međutim, ostaje gorak okus poslije ove presude, jer ova presuda naravno ne rješava činjenicu da zbog novinarskog izvještavanja o pogrešnom, nepropisno parkiranom vozilu, zloupotrebom lokalnog moćnika možete doći do toga da novinari dobijaju šamare, da zadobijaju teške tjelesne povrede, da se na njih poteže pištolj i da se zloupotrebom istog takvog čovjeka aktiviraju institucije sistema koje su evo već 3 godine u montiranom procesu države naše države. Dakle, proteklih 3 godine su pokazali u kakvom društvu mi živimo, kakvi su uslovi za rad medija i kakve su nam institucije. Naredni period će nakon ovakve presude pokazati da li se nešto mijenja u Crnoj Gori, jer bi bilo logično očekivati da ako se nešto mijenja, da nakon ovakve presude odmah zasjeda tužilački savjet i da preispita odgovornost vrha tužilačke organizacije
da odmah zasjeda ljekarska komora i da preispita odgovornost ljekara koji su učestvovali u falsifikovanju činjenica i u pripremi optužnice za Mihajla Jovovića i da zasjedaju glavni odbori vladajuće koalicije koji bi se pozabavili njihovim uglednim članom Miomirom Ugošom koji, kako je i presuda pokazala, koji je znači prije 3 godine izmislio i potpuno isfalsifikovao događaj i čitavu jednu porodicu, čitavu jednu redakciju stavio na optuženičku klupu i nakon 3 godine mi osjećamo izvjesno olakšanje, ali očekujemo od pomenutih institucija i organa da preduzmu sad svoje korake i svoje mjere i da sankcionišu one koji su učestvovali u ovom zločinu, slobodno reći.